Muzička škola je od samog početka bila prestižna ustanova koja je davala veliki pečat razvoju kulture u društvenoj zajednici. Predano radeći kolektiv ove ustanove je, zajedno sa talentovanim i uspješnim učenicima, donio pregršt nagrada sa brojnih međunarodnih i državnih takmičenja, prezentirajući svoj grad u najljepšem svijetu. U svom višedecenijskom postojanju iznjedrila je veliki broj umjetnika, ambasadora, koji slavu i kulturu svoga grada i Crne Gore pronose širom svijeta, na čije uspjehe smo veoma ponosni. Cilj naše škole je popularizacija klasične muzike, stvaranje novih kadrova koji će nastaviti svoje školovanje, sticanje opšte muzičke kulture, ponovno formiranje gradskog orkestra, čiji počeci datiraju od 1911. godine. U narednom četvorogodišnjem periodu ćemo raditi na otvaranju srednje muzičke škole, nabavci potrebnih muzičkih instrumenata i opremanju muzičkog studija za potrebe škole.